Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u još jednoj učionici. Danas se družite sa mnom. Ja sam učiteljica Izeta Bagačić iz područne osnovne škole Viturija iz Ljubina. Danas govorimo o nešto veoma korisnim za vas, o vašoj bezbjednosti u saobraćaju. Pogodili ste, radimo jednu sadržinu iz predmeta društvo i vjerujem da će biti i zanimljivo. Govorimo za bezbjedno hodanje i prelaženje ulice. Šta su ciljevi današnjeg časa? Da upoznate pravila za bezbjedno hodanje trotoarom i bezbjedno prelaženje ulice. Prije toga ćemo ponoviti nekoliko pojmova iz saobraćaja i govorit ćemo što su to pješaci, pješački prijelaz, trotoar, auta i ulica. Pješaci su svi ljudi koji učestvuju u saobraćaju, ali ne koriste motorna vozila. To znači da oni hodaju pješice i sam pojam se objašnjava sa tim. Znači, pješaci su svi ovi koji vidite na ovoj sličici, od ove male bebe u kolicima, ovu djecu i odrasle ljude, koji ne koriste motorna vozila, nego hodaju pješice. Pješački prijelaz je ono mjesto na ulici obilježeno bijelim prugama ili bijelim linijama koje je namijenjeno za vaše bezbjedno prelaženje ulice. Znači, ako želite preći s jedne na drugu stranu, ne smijete ni na jednom drugom mjestu na ulici, sem na onom mjestu gdje je obilježeno kao pješački prijelaz. Trotoar. Trotoar je dio puta, malo uzdignut, namijenjen za bezbjedno hodanje pješaka, što znači da uvijek kada hodate sa roditeljima, kad budete sami učestvovali u saobraćaju, morate se isključivo kretati trotoarom. Auta su dio saobraćaja koja mogu biti puno opasni za vas ako ne poštujete pravila za bezbjedno hodanje trotoarom i pješačkim prijelazom. Ulica je mjesto, ograničen prostor, obilježen sa bijelim linijama koje upućuju motorna vozila i one koje upravljaju motornim vozilima, šoferima, da se kreću u onom prostoru i smjeru koje ukazuju same linije. Sada ćemo vidjeti kako se vi kao djeca trebate ponašati i kretati u saobraćaju, koji su oni prostori koji su najbezbjedniji za vas. Na ovim sličicama vidimo učenike koji hodaju u koloni trotoarom. Oni hodaju u koloni zato što je trotoar uzak da bi hodali jedno pored drugog, to znači da hodaju pravilno i da se osjećaju bezbjedno. Isto tako ovi učenici na pješačkom prelazu imaju i znak na semaforu, jednog malog zelenog čovječuljka koji se, kada se upalio semafor na ovaj znak, ova djeca znaju da je bezbjedno prelaženje ulice i zato na ove slike vidimo njihovo pravilno ponašanje, odnosno oni se nalaze na bezbjednom prostoru za prelaženje ulice. Na ovim sličicama vidjet ćemo koje sličice ukazuju, koje situacije ukazuju na bezbjedno, odnosno nebezbjedno kretanje ove djece. I sada idemo od prve sličice. Ove dvije djevojčice stoje na trotoaru. Htjele bi preći na sve druge strane ulice i zato su došli kod pješačkog prelaza. To znači da njihovo stajanje na ulici i kretanje bezbjedno, zato što su na tom prostoru, a vidite i ovaj znak koji ukazuje da na tom mjestu ima pješački prelaz, tako će i auto paziti na to pravilo. Ovaj dječak, možete li pogoditi da li se oni nalaze na bezbjednom ili na nebezbjednom prostoru? Šta mislite? On prelazi prostor gdje nema pješački prelaz, auto je već u njegovoj blizini, to znači da je u velikoj opasnosti, što znači da ovog dječaka obilježavamo
crvenim tikom, to znači da je on u nebezbjedni prostor. Ovaj dječak kojem se lopta otkotrljala u strahu da ne izgubi loptu, on je zaboravio, napustio trotoar kao bezbjedni prostor, doveo sebe u opasnosti, našao se na ulici, to znači da je ulica nebezbjedni prostor. Ove djevojčice sa sladoledom, jedna hoda trotorom, to znači da je ona na bezbjedni prostor, a ova druga djevojčica nije na bezbjedni prostor, sebe dovodi u opasnosti i zato i njoj dajemo jedan crveni tik. Ovaj dječak prelazi ulicu na nebezbjednom prostoru, odnosno nema pješački prelaz na tom mjestu gdje on riješio da pređe, doveo sebe u opasnost zato što je auto već u njegovoj blizini, zato i on dobija jedan tik, zato što ne poštuje pravilo za kretanje na bezbjednom prostoru. Ovaj dječak se nalazi na trotoaru i njegovo tajni na ovom trotoaru kaže da on zna gdje je bezbjedan prostor, zato njemu ne dajemo crveni tik, ali ćemo zato pohvaliti one koji hodaju pravilno i koriste bezbjedni prostor kao ove dvije djevojčice i kao ovaj dječak. To znači da smo na ovim sličicama vidjeli kako može biti bezbjedno i nebezbjedno kretanje ulicom. Na ovim sličicama isto tako vidjet ćemo nekoliko primjera kako bi trebalo i vi da naučite vaše ponašanje na ulici kao ova djeca. Oni stoje na bezbjednom prostoru i žele preći s druge strane ulice pješačkim prelazom. To je u redu, ali vidite, oni prvo gledaju lijevo i desno, podigli su ruke da žele preći ulicu, to znači da oni se nalaze na bezbjednom prostoru i oni će dobiti po jedan zeleni tik, zato što poštuju pravila i nalaze se na bezbjednom prostoru ulice. Da vidimo sada ova dva dječaka. Oni se nalaze na nebezbjednom prostoru, nema pješački prelaz, nije na trotoaru, ovaj dječak se doveo u opasnosti. Zato dobija crveni tik. Ovaj dječak, misleći da će brzo proći ulicu, napustio bezbjedni prostor trotoara i prelazi ulicu na nebezbjednom mjestu, zato i on dobija jedan crveni tik. Što smo danas od svega ovog naučili? Naučili smo šta su to pješaci, pješački prelaz, trotoar, auta i ulica. Šta su bezbjedni prostori? Trotoar i pješački prelaz, a šta je nebezbjedni prostor? To je ulica. I za kraj, da se malo opuštimo, jedna pjesmica samo za vas o saobraćaju. To će biti na neki način i vaš domaći zadatak, da naučite pjesmu Saobraćaj napamet i naravno uz pomoć roditelja. Saobraćaj. Šta je to saobraćaj? Gužva neka avaj, avaj. Svi hodaju tamo, amo i vozila vamo, tamo. Ko pravila zna i pazi, sudar on da obilazi. Vjerujem da ćete i vi paziti ova pravila. Drago mi je bilo što smo se danas družili. Hvala vam na pažnju i vidimo se sljedećeg časa u učionici. Doviđenja do tada.